Štab za varende situacije grada Valjeva je na današnjoj sednici doneo sljedeće zaključke. Ograničava se rad pekara za vreme trajanja vanrednog stanja na vreme od 6 do 16 časova. U okviru propisanog radnog vremena u prodajnom objektu se može vršiti samo prodaja. Ograničava se rad apoteka i prodavnica prehrbene robe za vreme trajanja vanrednog stanja na vreme od 6 do 19 časova. Ograničava se rad svih ostalih trgovinskih objekata za vreme trajanja vanrednog stanja na vreme od 8 do 12 časova. Nalaže se prekid rada u svim ugostiteljskim objektivima, izuzev onih koji pružaju usluge, smešta i prenoćišta. Nalaže se prekid rada i frizarskom i kozmetičkim salonima i objektima u kojima se priređuju zabavne igre. Nalaže se prekid pijačne prodaje. Nalaže se saobraćenom preduzeću Lasta da svakodnevne polaske u gradskom i prigradskom saobraćaju održava samo radnim danom, i to po sljedećem režimu vožnje da se u prigradskom saobraćaju zadrže samo linije i polasi koji služe za prevoz radnika, a da se u potpunosti ukinu linije koje su bila vezane za prevoz džaka i linije koje se obraćaju sa malim brojem putnika. I da se u gradskom saobraćaju zadrže samo polasi u jutarnjim i popodnjenim terminima koji su prilagođeni radnom vremenu poslodavaca. Odredbe naloženih mera primeđivaće se počev od 19. marta.